Zarmina Mušu Osmanagića crnogorska javnost čula je još prije 10 godina kada je označen kao jedan od učesnika ubistva urednika Dana Duška Jovanovića. On je na tadašnjim saslušanjima imao alibi za noć kada je Jovanović ubijen ispred svoje redakcije. Početkom ove godine zajedno sa Berancem Vukom Vulevićem opet je saslušan istim povodom jer je tužilaštvo tokom ispitivanja policijskih inspektora došlo do informacija da postoji još jedna službena zabilješka koja u sudskom postupku nije sprovedena kao dokaz u kojoj se pominju njih dvojica. U godišnjem policijskom izvještaju o procjeni opasnosti od organizovanog kriminala Osmanagić je označen kao vođa jakog barskog klana, u čijoj grupi se nalazi još 15-ak njegovih sugrađana. Krajem oktobra prošle godine sa suprugom Ljiljanom uhapšen je zbog sumnje da je preko svoje firme Palladium oprao preko 70.000 eura stečenih nelegalnim putem. Oni se sumnjiče i da su gotovo 4 godine u automat kazinu Bar 2 u okviru barske robne kuće neovlašćenim organizovanjem igara na sreću nelegalno stekli novac od nekoliko stotina hiljada eura. Sve to kroz mjesečne i godišnje izvještaje o ostvarenim prihodima svog preduzeća Osmanagići su predstavili kao zakonito zarađen novac, a pred tužilaštvom su negirali da su počinili krivično djelo pranje novca koje im se stavljalo na teret. Ipak, vjeruje se da je Osmanagić preko svoje kockarnice u legalne financijske tokove ubacio pola miliona eura za koje nije imao pokriće. Međutim, Viši sud potvrdio je rješenje sudije za istrage Miroslava Bašovića da se on brani sa slobode. Ubistvo Armina Muše Osmanagića samo je nastavak krvavih obračuna u baru. U maju ove godine u Sačekuši je ubijen 31-godišnji Mirko Mičić, poznat kao pripadnik najjačeg barskog klana koji je ranije predvodio Luka Đurović, koji je stradao u saobraćajnoj nesreći u Kotoru. Prije manje od godinu ubijen je 23-godišnji Stefan Đukić, za kojeg se spekulisalo da je bio blizak sa Osmanagićem, te da ga je ubio neko iz suprotstavljenog klana. 15. februara 2013. u bilijar klubu Mr. Otto u centru grada stradali su braća Ljubomir i Dejan Gojačanin, za čije se ubistvo tereti Šćepan Bujić. Nakon njihovog ubistva, po nalogu ministra Raška Konjevića, u bar je poslata posebna jedinica, pretreseni su brojni stanovi i kuće u vlasništvu članova 6 organizovanih kriminalnih grupa u baru. Rezultat je bila samo zaplijenjena manja količina oružja i eksploziva.